Ambasada Republike Češke u BiH, općina Gračanica i BKC priredili su izložbu fotografija češkog fotografa Mihaela Mika pod nazivom Graciozne i bespomoćne 2003-2009. Na 38 izloženih fotografija prikazane su oštećene i devastirane različite zgrade i spomenici u Češkoj građeni u 19. i 20. stoljeću. Izložba ima za cilj ukazati na veliku vrijednost ovih objekata i potrebu njihovog obnavljanja. Izložbu je otvorio ambasador Republike Češke u BiH Tomáš Suňok. Izložba putuje već 5 godina po Češkoj i zahvaljujući češkim centrima i ambasadama Češke republike i po inostranstvu. Izložba je byla predstavljena u Beču, Budimpešti, Štokholmu, Rimu, Dresdenu, Tokiju, New Yorku, Dublinu, Sarajevu. I drago mi je da se, zahvaljujući saradnji s Bosanskim kulturnim centrom u Gračanici, možemo danas pokazati ovdje. Fotografije su dopunjene stihovima arhitekte Davida Vavre i reditelja Radovana Lipusa, autora TV dokumentarnog serijala Graciozni gradovi, koji predstavlja češku arhitekturu iz 19. i 20. stoljeća. A prije otvaranja izložbe u Gračanici, ambasador Češke je obišao osnovnu školu u Stjepan Polju, u kojoj je ambasada Češke sa 5.000 eura pomogla opremanje kabineta za izvođenje nastave tehničkog odgoja.